As-salatu wassalam, as-salatu wassalam, as-salatu wassalam. Salatullah, salamullah, alayka ya Rasulallah. Salatullah, salamullah, alayka ya Habiballah. Salatullah, salamullah, alayka ya Habiballah. Aşna ender peygamberin, ne cennet kişi zanben. Valeylu teyfer mutemyerin, osmem da cehennem. Valeylu. U džamiji Malezija, u Turbetu, organizator predavanja, imam džemata Turbe, Ismet Bašić. Alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Draga braćo, poštovane sestre, ja sam malo smetnuo s uma da sam danas kazao našem džemati Jeli Muniru efendiji da će on danas nešto kazati, pa ono što sam ja planirao da kažem za večeras, ostavit ćemo za sutra, a neka on danas jeli daje prednost, neka nam kaže par riječi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da vas Allah nagradi što ste ostali da po ovako hladnom vremenu i ovako hladnoj džami poslušate par riječi inshallah ta'ala, okoristite se njime na ovom svijetu i one vam budu jedno od dobrih dijela na budućem svijetu. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da onaj ko krene putem traženja znanja, a ovo je isto jedan vid traženja znanja, Allah subhanahu wa ta'ala mu time olakša put do dženneta. Vi znate inače da je džehennem okružen strastima, lijepim stvarima i tako dalje. I čovjek to zavede tako da je put do džehennema lahak. A put do dženneta je okružen po teškoćama, kao što se u jednom hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem to kaže. I pogledajte, čovjek je treba otići na primjer u kafanu pa sjesti i tako dalje, provesti čitav dan u kafani, nije mu teško. Ali pogledajte, kad treba dnevno proučiti par stranica Kur'ana, teško. Kad treba doći u džamiju, teško. 10-15 minuta da klanja namaz, teško. I zato, dakle, onaj ko krene putem traženja znanja, onaj ko uči Allah subhanahu wa ta'ala, time olakšava put do dženneta. A džennet je samo ono, dakle, što vjernik može poželjeti. Jer ovaj život, makoliko dugo traju, na kraju će proći. I dolazi konačno odredište. A ta konačna odredišta imamo dva. Ili džennet, ili džehennem. Svi znamo šta je džennet i svi znamo šta je džehennem. I zato, dakle, svaki vjernik treba da se trudi da mu želja bude da dođe u džennet. I to ne u bilo koji dio dženneta, jer džennet ima stepene. Dakle, svaki dio, svaki stepen više je bolji i vredniji nego onaj stepen ispod njega, koji se nalazi, dakle, prije njega. I isto tako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada molite za džennet, da vas Allah subhanahu wa ta'ala uvede u džennet, onda molite da vas uvede u džennetul firdevs, jer je to najveći dio, dakle, najviši dio i najbolji dio dženneta. Međutim, uslov da bi čovjek ušao u džennet je vjerovanje. Dakle, to je onaj ključ. Isto, dakle, kad imate vrata koja su zaključana, da bi ušli u kuću, treba vam ključ. Ključ za džennet je vjerovanje. Međutim, šta je vjerovanje? Imate ljudi koji kažu, meni je dovoljno, kaže, čisto srce, i kaže, ja ću inšallah ta'ala pomoću čistog srca ući u džennet. Ali zar se ne zapitamo šta Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, šta je vjerovanje, šta nam treba? Čisto srce, da, ali kako je to čisto srce? Pogledajte, dakle, prvo šta je vjerovanje. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Lejsa l-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin ma waqara fil qalb wa sadaqa al-amal."
Nije iman, nije vjerovanje biti temenni, da se čovjek nada i kaže, ma ja sam inšallah vjernik, ja ću džennet. Dakle, nije to vjerovanje. Šta još nije vjerovanje? Vala bi tahalli, kaže, nije vjerovanje, ni da se čovjek kiti i kaže, evo ja sam vjernik, ja idem u džamiju, mašallah, men se grije se oprošteni i tako dalje. Dakle, to nije vjerovanje. Šta je onda vjerovanje? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, volaki ma vokara fil kalb. Ne, kaže, to je ono, kaže, što se ustabili, učvrsti u srcu. Dakle, što ostavi traga na srcu. I šta još? Vasaddaqahu al-amal. I kaže, što potvrdi djelo. Dakle, iman je da čovjek vjeruje svojim srcem, ali da to što vjeruje svojim srcem, prati i njegova djela. Da ako vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, onda izvršava ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Da ako vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, onda se kloni onoga što mu Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. E to je iman. Nije iman da čovjek ne radi ništa, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje namaz, on ne klanja, naređuje mu da posti, on ne posti, zabranjuje mu alkohol, on pije alkohol i kaže, meni je dovoljno čisto srce. Kako čisto srce? Ostavljanje namaza, grijeh, izvoditi iz islama. To što ne postiš, grijeh, izvoditi iz islama. Alkohol zabranjen, haram, veliki grijeh, na sudnjem danu imaš kaznu za to. Kako onda srce može biti čisto? Srce može biti čisto tek onda kada se opere pokajanjem, teubom i dobrim djelima. Dakle, to je ono što čisti srce i što je uzrok, inša Allah ta'ala, da čovjek ima čisto srce, da bude vjernik i da radi ono što me Allah subhanahu wa ta'ala naredio, a kloni se onoga što me zabranio, kako bi, inša Allah ta'ala, sutra sa svojim imanom otličio vrata dženneta i ušao u džennetska prostranstva i obilje koje Allah subhanahu wa ta'ala pripremio onima koji budu u njega vjerovali i koji budu slijedili, to jest praktikovali sve ono što im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da radi, a klone se svega onoga što im Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik zabranio. I pogledajte, kada Allah nešto naređi, on ne opterećuje čovjeka preko njegovih mogućnosti. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala nijednu osobu, nijednog čovjeka ne opterećuje preko njegovih mogućnosti. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: "Ma amartukum bihi", kaže, ono što sam vam naredio, "fa'tu minhum mastata'tum", kaže, učinite koliko ste u mogućnosti. Dakle, ono što sam vam naredio, učinite koliko ste u mogućnosti. Međutim, ima jedan drugi dio hadisa, dakle, koji slijedi nakon toga: "Wa ma nahaytukum manhu", a ono što sam vam zabranio, šta sati, klonite se koliko možete. Ne, kaže, "Wa ma nahaytukum manhu fantahu", a ono što sam vam zabranio, klonite se toga. Jer nima nijedne zabranjene stvari da je čovjek od jedan put ne može ostaviti. Međutim, ima neki dužnost koji Allah subhanahu wa ta'ala zadužio čovjeka, a nije u stanju. Imate primjer, najljepši primjer je hađ. Allah subhanahu wa ta'ala naredio vjernicima hađ. Međutim, nije obavezao svakoga, nego onoga koji je u mogućnosti. Dakle, koji je u mogućnosti fizički i financijski da obavi hađ, taj je dužan da obavi. Allah subhanahu wa ta'ala ga ne duži ako nije u mogućnosti, dakle, da sam ode, ili, dakle, ako nema sredstava, u ta dva slučaja, dakle, nije dužan da obavi hađ. Međutim, nećete naći da Allah subhanahu wa ta'ala je nešto zabranio, a da se čovjek toga ne može kloniti i da u tome nema neke štete, kao što je alkohol, kao što je droga i tako dalje. To je sve ono što se čovjek može kloniti. I zašto ima korist na ovom svijetu? Jer kao što smo rekla, Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nisu zabranili nešto, a da u tome nije nešto loše. Dakle, da nema štete po čovjeka. Niti su naredili nešto da se čini, a da u tome nije dobro za čovjeka na ovom ili budućem svijetu. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam učvrsti naš iman, da dadne da naš iman prati dobra djela i ibadeti, i molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas svi ovako okupi u dženetu Firdevsi, inša Allah. As-salatu wassalam, as-salatu wassalam, as-salatu wassalam, as-salatu wassalam, alayka ya Rasulallah, salatu Allah,
سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله عشنا أندر بيغمبر ما جنة كيش زنبان وليلو تيبر متمير وسمن ضاق جهنم وليلو تيبر متمير وسمن ضاق جهنم صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله جد ما شيش مبار بودريت شوين يا زفر سيبال بشتي ردك زايديد جد أمتي يا كمفال جد ما شيش مبار بودريت شوين يا زفر سيبال بشتي ردك زايديد جد أمتي يا كمفال صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله بشك مامو وقارب رابا جيف كارواني تكبير را ريك نجسي يقارب رابا رويا سيرت يا الله بشك مامو وقارب رابا جيف كارواني تكبير را ريك نجسي يقارب رابا رويا سيرت يا الله صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة